Osnovna škola Bratstvo godinama važi za elitnu školu zbog velikih uspjeha đaka, prije svega na republičkim takmičenjima u raznim predmetima. Najuspješniji su na nadmetanjima u poznavanju srpskog jezika, književnosti, ali i biologije, matematike, engleskog jezika. I ove godine ih očekuju značajne takmičenje na republičkim smotrama najuspješnijih učenika Srbije, pa su im radni dani, ali i vikend u znaku priprema za ove nastupe širom naše zemlje. Ela, Sara, Sumeja i Tijena najuspješniji su učenice 7. i 8. razreda u osnovnoj školi Bratstvo, ali su i neki od najboljih učenica u celoj Srbiji. Već godinama učestvuju redovno na republičkim takmičenjima i osvajaju značajne priznanja. I ove godine ih očekuju nadmetanja sa najboljim đacima Srbije, pa se vredno pripremaju. Uglavnom sam išla na takmičenje iz srpskog jezika, zatim književnost, odnosno književna olimpijada, biologija, hemija, matematika. S tim što uglavnom, mislim, nisam išla na puno takmičenja, ali jednostavno bitni su bili ti rezultati koje sam postigla. Pa spremam se za okružno koje će tako slediti, dakle okružno iz srpskog koje je u nedelju, zatim okružno iz biologije će biti 22. aprila, tako da su to nešto što se trenutno, to su nešto za što se trenutno spremam i zašto mislim da će se možda desiti neki bolji rezultat. A najveći uspeh mislim da je bio ove godine iz književne olimpijade, odnosno iz književnosti. Prošla sam na republičko takmičenje. A najviše volim matematiku i srpski jezik i od trećeg razreda se takmičim i uvek sam osvajala neka mesta i postizala dobre rezultate. Plasirala sam se na republičko takmičenje iz engleskog. Imali smo takmičenje okružno u Kraljevu i na tom takmičenju sam osvajala drugo mesto. Međutim, nije bilo prvih mesta. Također sam bila i na drugim takmičenjima iz biologije, iz srpskog jezika, na književnoj olimpijadi. Na raznim sam bila takmičenjima i na svim sam se plasirala na okružno takmičenje. Ali nisam imala dovoljno broj bodova za dalje. Međutim, engleski mi od uvek leži i tako mi je to u genima. Ove godine sam išla na takmičenje iz matematike. Osvojila sam prvo mesto na opštinskom takmičenju i također sam bila i na Misliši. Plasirala sam se dalje, idem sad na finale i bila sam na internet olimpijadi i na finalu. Osvojila sam pohvalu. Prošle godine sam otišla na državnom takmičenju, bila sam prva na okružnom. Nastavnik nas sprema, dolazimo skoro svakog dana na prečas ili kad smo prva smena stavimo 6. čas. Vežbamo dosta da bi postigli neke rezultate. Okružna i republička takmičenja održit će se u narednih mjesec dana, a nastavnici koji rade sa talentovanim učenicama u Bratstvu očekuju dobre rezultate i ove godine.